I zvanično, Ministarstvo saobraćaja nezakonito je isplaćivalo pomoć Montenegro Airlinesu. To se čita iz juče objavljenog izvještaja DRI o reviziji završnog računa budžeta za 2018. u kome se navodi kako je crnogorska nacionalna aviokompanija prošle godine dobila više od 7 miliona eura državne pomoći bez izjašnjenja Agencije za zaštitu konkurencije. Sredstva u iznosu od 7 miliona 266.000 eura su prenešena za isplatu pomoći preduzeću radi servisiranja dospjelih obaveza bez prethodno pribavljenog mišljenja Agencije za zaštitu konkurencije. Ministarstvo saobraćaja i pomorstva je bilo u obavezi da se prilikom pružanja pomoći privrednim društvima pridržava Zakona o kontroli državne pomoći. Zakon o kontroli državne pomoći, kao i direktive EU, ističe SDP-ov Raško Konjević, zabranjuju da se privrednim subjektima daje novac iz budžeta ukoliko to ne odobri nadležna agencija. Kaže da je DRI konačno jasno ukazala na nezakonitu dodjelu pomoći Montenegro Airlinesu. Da u našoj Crnoj Gori postoje objektivne, profesionalne i nezavisne institucije, danas bi specijalni državni tužilac pošao u Agenciju za zaštitu konkurencije i priveo direktora agencije i predsjednika savjeta. Jer ovo je posao Agencije za zaštitu konkurencije. Agencija za zaštitu konkurencije ne radi svoj posao. Ili svoj posao radi na nesavjestan način, ili zloupotrebljava svoj službeni položaj. Agencija, shodno zakonu koji se primjenjuje od 2018. ima sva ovlašćenja da spriječi nezakonito dodjeljivanje državne pomoći. Od ovlašćenja koja se tiču saglasnosti na koji se poziva državna revizorska institucija, do takozvanih naknadnih kontrola koje bi podrazumijevale da Agencija za zaštitu konkurencije nakon utvrđenih kontrola i evidentno nezakonitog postupanja naloži korisnicima državne pomoći da ta sredstva vrate u budžet. Zašto nijesu radili ono na što ih obavezuje zakon iz agencije nam nijesu odgovorili. Kompanija Fidelity Consulting podsjeća kako u izvještaju eksterne revizije Montenegro Airlinesa za prošlu godinu piše i da su se ovi milioni uplaćivali na osnovu dopisa koji nijesu bili dostupni revizorima. Zato na svojoj Facebook stranici ironično primjećuju. Zbilja, ovo su rekorderi u primanju državne pomoći koja nije bila na izjašnjenju nadležne komisije za kontrolu državne pomoći. Usput državnu pomoć knjiže kao prihod pa nasmaraju da su ostvarili rekordne prihode iako to nije tačno. Poruka za sve građane. Zvrcnite telefonom Ministarstvo saobraćaja da vam uplate milion eura, oni će vam ga uplatiti i to opravdati dopisom bez izjašnjenja institucija koje su zadužene da se izjasne o vašim milionima. Odgovore o nezakonito dodijeljenoj pomoći nijesmo dobili ni od Ministarstva saobraćaja, kao ni od nadležnih za poglavlje 8 konkurencija, koje se ne otvara jer je i po izvještajima Evropske komisije sporna upravo dodjela državne pomoći nacionalnom avioprevozniku. Raško Konjević podsjeća kako je osim preko Ministarstva saobraćaja sporno davanje Montenegro Airlinesu i preko nacionalne turističke organizacije. Vi ovdje imate avansna plaćanja od 3,5 miliona u dvije godine, za koje nema opravdanja. Radi se najvjerovatnije o klasičnim fiktivnim ugovorima. Ranije smo i za ove uplate pitali Ministarstvo financija kao i Nacionalnu turističku organizaciju, ali su i tada ostali nijemi.